Ivana Elez iz osnovne škole Sveti Sava iz Istočnog Novog Sarajeva, Marko Mojsilović iz osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz Istočne Iliđe, kao i Marija Koprivica iz osnovne škole Mokro, kažu da su se dugo pripremali za takmičenje i da su dosta toga naučili. Svi mi smo mnogo toga naučili o minama, o njihovoj važnosti, o njihovim opasnostima i o tome da mine i dalje vrebaju i nakon dužeg vremenskog perioda i da su još uvijek opasne. Ovo takmičenje je veoma bitno zato što ima još dosta zaostalih mina iz rata i veliki broj djece i odraslih osoba strada od mina koje samo čekaju svoju žrtvu. Naučili smo ono najosnovnije stvari koje trebamo da znamo i ono što će nam pomoći u budućnosti da ne dođemo u situaciju da se susretnemo sa tim malim opasnim spravama. Sekretar Koordinacionog odbora Crvenog krsta Sarajevsko-Romanijske regije Milan Simanić ističe da je na regionalnom takmičenju učestvovalo 6 škola sa područja ove regije. Zbog dana žalosti učenici osnovne škole Sokolac nisu učestvovali, kao i osnovci iz Trnova zbog epidemije zaušnjaka. Tema današnja je u stvari poznavanje učima djecu. Još uvijek postoji realna opasnost od mina na našem području i učimo djecu kako se ponašaju ako dođu u tu situaciju, kako se ponašaju u minskom polju i učaju te osnovne stvari oko mina. Organizator ovog takmičenja gradske organizacije Koordinacioni odbor, za pobjednik smo obezbijedili nagrade. Prvo mjesto svi članovi ekipa osvajaju po MP3, drugo mjesto su web kamere i treće mjesto su torbice za diskove. U okviru takmičenja upriličen je i kulturno-zabavni program, a najbolji učenici učestvovat će na republičkom takmičenju koje bi trebalo da bude održano u Doboju 14. decembra.